Dobar dan, deco. Ja sam Bedrija Šabani, nastavnik jezika i književnosti. Danas ćemo početi sa obradom gradiva iz 9. razreda. Alhamijado književnost. Da se prisjetimo malo Bosne u vremenu od 15. do 19. veka. Bosna je bila u sastavu Osmanskog carstva. Dolaskom Turaka Osmanlija na tlu BiH dolazi njihova kultura i njihov jezik. Veliki broj Bošnjaka počinje pisati svoja djela na orijentalnim jezicima, na turskom, arapskom i persijskom jeziku. Ta pisana aktivnost ostavila je traga i u samom bosanskom jeziku. U Bosni je turski jezik bio jezik administracije, pa i škole. Arapskim se služilo u verskom životu i uopšte u nauci, a persijski je kao klasični jezik orijentalne poezije bio obavezan predmet u medresama. Iz tog vremena javlja se veliki broj pesnika koji su u orijentalne jezike unosili i duh narodnog stvaralaštva Bošnjaka BiH. Da nabrojimo neke pesnike toga vremena. Derviš Paša Bajzidagić, Muhamed Nerkesi Sarajlija, Sulejman Nezakije, Arif Hikmetbeg Stočević, Habiba Stočević Rizvanbegović, Sabit Užičanin, Jusuf Livnjak i drugi. Važno je napomenuti i sljedeća dela. Ljetopis Mula Mustafe Bašeskije, pisan na turskom jeziku, a kao jedno od najbitnijih dela je tursko-bosanski rječnik Potur Šahidija iz 1631. godine, a autor je Muhamed Hevaji Uskufi. Ovaj rječnik vredi, to jest slovi, za jedan od najstarijih rečnika na tlu južnoslovenskog prostora, pisan u stihu i sadrži oko 700 reči. U tom vremenu arapsko pismo se proširilo jako među bošnjačkim stanovništvom, jer se ono učilo i u mektebima. Od polovine 17. do kraja 19. veka u Bosni se neguje jedan poseban vid književnog stvaralaštva na bosanskom jeziku arapskim pismom. To je alhamijado književnost. Naziv potiče prema španskom izgovoru alhamija, što znači arapski, ala džemija, nearapski ili strani. To stvaralaštvo odraz je duboke tradicije Arebice kao bošnjačkog pisma. Pomenut ćemo još neke pisce ove književnosti, pored već prethodno pomenutih. Alaudin Sabit Užičanin, Ahmed Ruždija, Muhamed Aga Pruščanin, Sejid Vehab Ilhamija, Umihana Čuvidina, Mustafa Firaki, Muhamed Paša Abogović Adni i drugi. O svim ovim piscima i njihovim delima imate u vašim čitankama na stranicama od 123. do 117. Šta je ovdje važno? Upamtiti dela sljedećih autora: Habiba Stočević, Gazel, Muhamed Hevaji Uskufi, Ilahija, Muhamed Pruščanin, Duvanjski, Arzuhal, Ilhamija, Kasida, Umihana Čuvidina, Sarajlije idu na vojsku protiv Srbije i Derviš Paša Bajzidagić, Gazel o Mostaru. Za domaći zadatak pročitati jedno delo pomenutih autora i izvršiti analizu istog. Domaće radove poslati vašem predmetnom nastavniku. Hvala.